Lijepi vam pozdrav! Danas ću vam pokazati kako snimiti zvuk u PowerPoint prezentaciji. Bilo da ste ju sami napravili ili je već imate gotovu od nekog izdavača. Sad, s obzirom na autorska prava preporučam da ukoliko ćete snimati svoj glas na tuđu prezentaciju, tu prezentaciju, odnosno taj video, ne dijelite nikako javno, na primjer na YouTube ili slično, već pod opcijom privatno kako biste izbjegli moguće neugodnosti. Dakle, krenemo. Kad izradite prezentaciju i zadovoljni ste njome, trebamo snimiti zvuk. Na alatnoj traci gore pronađite gdje piše Dia projekcija. Kad kliknete na Dia projekcija, otvara vam se snimi Dia projekciju. Možemo je snimati od trenutnog slajda koji imamo označen ili od početka. Ispod slajda nalazi nam se prostor za bilješke u kojem možete napisati tekst koji ćete govoriti prilikom slajda, da bi vam bilo lakše ne pričati iz glave, odnosno s papira, jer se čuje kad se papir okreće, šuška. Izaberite snimaj od početka i otvorit će vam se ovakav ekran. One bilješke koje ste si napisali što ćete govoriti, kliknete na bilješke u sredini ekrana i otvara vam se tekst. To se nalazi ovdje. Zatim snimamo tako da kliknemo na crveni gumb snimaj. Kad snimanje počne, možemo pauzirati, možemo zaustaviti video, odnosno snimanje, možemo ga poslušati što smo i kako snimili. Ukoliko smo zadovoljni, nastavljamo dalje ili zaustavljamo potpuno ili pak brišemo. Brišemo na očisti. Možemo promijeniti, odnosno postaviti postavke mikrofona i fotoaparata, odnosno kamere. Ispod samog slajda imate razne alate za pisanje, crtanje, možete promijeniti boju, možete dakle na ekranu kad govorite i pisati, odnosno podcrtavati, zaokruživati. S desne strane nalazi vam se ikonica mikrofona kojega možete uključiti i isključiti. Možete uključiti i kameru da vam se vidi u desnom donjem kutu vaša glava. I dakle, kad se snima se tako da se klikne na snimi, onaj crveni gumbić. Ja ga ovdje nemam jer već snimam. I to bi ovako izgledalo. Uključite bilješke i idemo. Moja obitelj. Josipa Franjić Radulović. Moja obitelj je samo moja, s danima punim veselih boja. Moja obitelj je tvrđava snažna, u kojoj je svaka ručica važna. Moja obitelj je zagrljaj nježni, topla i kad je dirne pokrivač snježni. Moja obitelj je sunce što sja, jer svaku tugu otjerat zna. Moja obitelj je ljubav koja raste, u njoj se svi poljupcima časte. Moja obitelj je samo moja, s danima punim veselih boja. Kad ste završili snimanje svoje prezentacije, odnosno zvuka u prezentaciju, kliknete na datoteka u alatnoj traci, zatim nađete izvezi, kliknete na to, otvara vam se ovakav prozorčić,
odnosno ponude. Možete stvoriti PDF, možete stvoriti video zapis, animirani GIF i tako dalje. Dakle, kliknemo na stvori zapis, stvori video zapis. Pojavit će vam se ovakav ekran. Onda opet kliknete na stvori video zapis i odredite u koju mapu ili folder će vam se spremiti vaš video zapis. To je to što se tiče snimanja zvuka u prezentaciju.